U prostorijama šahovskog kluba Hajduk u Kuli održan je šahovski turnir u okviru plazma sportskih igara mladih. Sekretar šahovskog kluba Hajduk Dragomir Sokić rekao je da su mečevi odigrani u 4 kategorije, te da 2 najboljih iz svake kategorije ostvaruje plasman na državno prvenstvo. Pa u principu prvi put smo u organizaciji plazma sportskih igara mladih. Danas je odigrano u 4 kategorije, znači mlađi i stariji dečaci, mlađe starije devojčice. Završava se turnir, imamo plasman, to je 2 najboljih u svakoj kategoriji ide na finale države. Ništa, mogu da kažem da sam zadovoljan odzivom, bilo je oko 50 dece na turniru danas. Što se tiče daljeg rada kluba, u maju nam počinje liga, tu imamo i omladinsku ekipu koja će se takmičiti u MOL Ligi Subotice i pokušat ćemo da jurimo vrh, tako da to je za sada aktualno. Imamo redovne mesečne turnire koje pravimo i za starije i za decu i u maju planiramo da napravimo šahovsku simultanku, to je 3 šahovske simultanke, jednu u Sivcu, jednu u Crvenki, jednu u Kuli. Sve 3 će biti na otvorenom i učestvovaće šahovski velomajstori protiv dece. Naravno, dobrodošli su i odrasli koji žele da se oprobaju. I krajem školske godine održat ćemo veliki turnir u PTF školi, to će biti 3. po redu gde očekujemo preko 120 učesnika. Plazma sportske igre mladih i ove godine organizuje šahovsko takmičenje i ukupno 35 banka inteza turnira u šahu za kategorije devojčice 2009. godište i 2013. i mlađe i dečaci 2009., 2013. i mlađi. Regionalna takmičenja u šahu održat će se tokom prva 2 vikenda juna meseca i to u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu. Kada je o šahovskom klubu Hajduk reč, on postoji oko 40 godina, s tim što je u poslednje 2 godine klub revitalizovan i krenulo se sa promocijom šaha po školama.